Automatski stroj za brtvljenje dušičnih limenki prije zašivanja limenki i proizvoda u prostori i s dušikom. Brtveni valjak i brtvena glava izrađeni su od čelika C12, koji je izdržljiv i ima dobre brtvene performanse. Brzina brtvljenja 15-25 kon u minuti, preostali kisik manji za 3 podijeljen. Uređaji i komponente za potvrdu izrađeni su od međunarodno priznatih proizvođača, pouzdane i stabilne kvalitete. Primjenjivo na limenke, aluminijske limenke, plastične i papirnate limenke, idealna je oprema za pakiranje hrane.